Kandidat za gradonačelnika Beograda, potpredsjednica Ujedinjenih regiona Srbije, Suzana Grubješić, posjetila je Pružatovac i Međulužje, gde su je meštani upoznali sa problemima vodosnadevanja, odnosno nedostatka kanalizacione mreže. Mi smo ti ko slepo zeo, niti imamo kanalizaciju, niti imamo vodu, niti imamo gaz, nemamo jednostavno, kad tako reći, nemamo ništa. Jer ovako od opštine i od ovog malog budžeta to šanse nema. I to bunara što imamo koji imaju vodu, pitanje je koliko ispravno je, mnogo je jama, septičkih, mnogo je bunara. Pa je se mešaju vodu? Pa to niko ne zna sigurno da se mešaju. Niko nije došao da kontroliše vodu. Kakvu vodu mi pijemo, uopšte to nikoga ne interesuje. Ali moš zavod za javno zdravlje da... Nikom to ne zahvije. Ja sam privatno mogu da vas se, ali... Ma te hoći svako privatno, ono to košta. Evo, ja sam kontrolisao svoju vodu, pošto mi je to struka i jednostavno nije za piće, ima mnogo fekalije u vodi, teških metala i tako sl. Kandidat URS-a za gradonačelnika Beograda Suzana Grubješić izjavila je da ta stranka ima plan za rešenje komunalne infrastrukture kroz javne radove. Danas u 21. veku nemati vodu ili kanalizaciju ili jedno i drugo je sramota. I sramota je za sve, sramota je za grad jer ova dva sela pripadaju Beogradu, nisu na Marsu. Ljudima je potrebna i voda i kanalizacija da bi mogli normalno da žive i da funkcionišu. Šta znači javni radovi u lokalnu komunalnu infrastrukturu? Znači da država kupuje opremu, cevi, sve što je potrebno, priključke, da ih donira opštinama, da im daje za džabe, a da opštine upošljavaju lokalnu građevinsku operativu koja će taj posao da obavi, a samim tim i da neke ljude uposle sa biroa koji godinama čekaju na posao, a sa malim šansama da će ga naći. Tako da to je najjeftiniji i najefikasniji način da se izgradi lokalna komunalna infrastruktura i u gradu Beogradu. Kandidat za gradskog odbornika na listi URS-a Vladan Glišić na tribini u velikoj sali opštine Mladenovac podsjetio je na neke od rezultata rada ove stranke i njenog predsjednika Mlađana Dinkića. Doveo u red bankarski sistem. Milion ljudi je dobilo staru deviznu štednju, obeštetio prevarene štediše Jugoskandika i Dafimend banke. Stabilizovao kurs dinara i nestali su dileri sa ulice. Uveo PDV, vratio dug penzionerima, povećao budžet za poljoprivredu za 3 puta. Posticao direktne investicije. Više od 200 kompanija je u Srbiji izgradilo nove fabrike. Prilikom posete Mladenovcu, Suzana Grubješić je obišla i proizvodni pogon pekare Denis, vlasnika Denisa Idrizovića.